De taia rad? Gore. A de? Ode. De ti taia? Tu. Ode. De taia rad? Gore. Na elektrani? Gore. Gore. Tamo. Kako? Tamo. Izvadi cucu da razumem te. De na elek? Tamo. Šta će ti kupi? Šta će ti kupi? Pizza joy! Koga voliš ti, mamu ili tatu? Tatu. A mamu? Jel voliš mamu? Da. Da. A taju? Da. Koliko? Puno. Puno? A mamu? Da.